Kad dođe period odmora i praznika, mnogi od nas odlaze na putovanje. Na kom uspore tempo svakodnevnog života? Mnogima putovanja predstavljaju bijeg od problema, a samo putovanje smatra se periodom tokom kog ćemo razmišljati o sebi, svojim ciljevima, ambicijama, a stres svesti na minimum i ponovo dobiti snagu i volju za život. Na putu pri odluci o destinaciji putovanja pomoć pružaju turističke agencije, među kojima je i Tomaš Turs iz Kraljeva, koja važi za kuću za putovanja širom Srbije. U susretu uskršnjim praznicima i 1. maju, Tomaš Turs nudi raznolika putovanja. Naša ponuda za Uskrs, imamo 5 destinacije koje redovno radimo, to jest 4 destinacije koje redovno radimo i jednu destinaciju koju smo pustili novu u našoj ponudi za Vaskrs. Konkretno, nova je Vaskrs na Karafu, što je nešto prelepo da se vidi stvarno i ljudi komentarišu da je to jedno iskustvo nezaboravno. A pored osnovnih koje radimo svakog mjeseca, naravno, koje smo već razradili, jesu Istra, Slovenija, Trebinje i Sarajevo. Istra se kreće u cijeni 169 evra, Slovenija je 99 evra, Sarajevo je 55 evra, a Ohrid imamo dva hotela koja redovno već radimo, jeste Hotel Prestol, Hotel Silex. Cijena za Prestol je 89 evra, a za Silex je 99 evra, zavisnosti od kategorizacije. Silex je 4 zvezdice, a Prestol je 3 zvezdice. Cene putovanja povodom 1. maja kreću se od 89 evra do 189 evra i sadrže dva noćenja i doručak. A pojedine destinacije kao što su Istanbul, Prag, Atina i Toskana sadrže i po 3 noćenja. Tomaš Turs je agencija koja svojim putnicima pored sjajnih destinacija nudi i popuste za leto 2024. godine. Uvijek napravimo do nekog datuma da mogu da se prijave i da ostvare neki određeni popust, zavisno ti da li uplaćuju samo rezervaciju ili uplaćuju uplatu celosti. Što se Grčke konkretno tiče, da kažem da do 31.3. smo produžili za uplatu celosti da imaju 10% popusta. Konkretno za Grčku radimo Olimpsku regiju, znači Paralija, Leptokarija, Olympic Beach, Neipori. Ohrid smo pustili od juče, gdje popusti sami važe do 30.5., znači do 30. maja. Popusti se odnose za uplatu u celosti 10% i uplatu rezervacije 5%. Ova sjajna ekipa ove godine je dodala još smeštenih jedinica u Ohridu. Pa u ponudi pored Silaksa i Prestola dodali su i apartmane i oci u centru Ohrida, što je veoma pogodno za mlade. A cene se kreću od 120 evra, u šta spada prevoz i smeštaj za 6 noćenja. Još jedan dodatak je i Hotel Pella, koja u ponudi ima polupansion. Redovno što radimo jest i Crna Gora. U našem fiksnom zakupu su pansion Anita u Budvi i hotel Anita u Bečićima, gdje imamo, znači, popuste za rezervaciju koji važe do 31. marta, 31.3. 5% znači za uplatu rezervacije, a rezervacija je, da kažem samo, nije 30% kao što je za generalno za sve ostale aranžmane, nego je samo 6.000 dinara. Po naravno u Crnoj Gori radimo i druge destinacije kao što je Čanj, Petrovac, Rafilovići, tako da imamo široku ponudu. Tomaš Turs je razvio subagenturu sa drugim turističkim agencijama širom zemlje. Po svojoj ponudi imaju i letu u Kušadasiju i na Talinskom okrugu u Turskoj. A što se tiče avio aranžima, proširili su ponudu za Tunis i Egipat. Aranžmane za putovanje uplaćuju ljudi izvan Kraljeva, koji su turističkoj agenciji prepoznali kvalitet i sigurnost, jer ne postoji pitanje da će doći do realizacije aranžmana. Dodatnu sigurnost ulivaju i profesionalni vodiči sa ogromnim iskustvom, čiji broj konstantno raste, trenutno ih ima 18. Ako se odlučite za neko putovanje koje nudi Tomaš Turs, možete ih pronaći na adresi Omladinska 77 svakog radnog dana od 8 ujutru do 21 ili subotom do 15. A tamo će vas sačekati zaposleni sa osmijehom i rešenošću da dobijete baš ono što ste poželjeli.